Nakon što je u januaru 2022. godine formirana komisija za provjeru sumnjivih diploma u MUP-u i policiji, tadašnji predsjednik kazao je da ispituju tri desetak i optimistično obećao. Svi oni koji su stekli diplomu na sumnjiv način, odnosno nelegalan, koji zauzimaju ovdje mjesto nekoga koje se školovao i koje je časno i pošteno završio fakultet, biti procesuiran... U septembru prošle godine udvostručio se u odnosu na mart broj prijava na sumnjive diplome koje su građani podnijeli komisiji. Niko, međutim, nije procesuiran. Nadležni su tada ovako objašnjavali situaciju. Ne mogu se složiti s vama da nema krivičnih prijava. Krivične prijave, ukoliko uh, dođe do uh, e, ostala A evo koliko je... ih iz Ministarstva unutrašnjih poslova podneseno krivičnih prijava zbog sumnjevih diploma? E, ja vas molim za strpljenje. Ja vas molim za strpljenje jer postupci su, ponavljam, u toku. Radimo uh, e, e, najbolje što možemo. Rezultati, e, rezultati će doći, bar se ja nadam. Rezultata ni nakon godinu i četiri mjeseca provjeravanja sumnjivih diploma u MUPU i policiji nema ni u jednom predmetu. Predsjednik komisije Mersudin Gredić u pisanom odgovoru televiziji Vijesti ne navodi ni da je podnesena neka krivična prijava. Potvrdio nam je i da su spisi za provjeru označeni stepenom tajnosti, da je riječ o zahtjevnom, odgovornom i dugotrajnom procesu i zamolio nas je za razumijevanje dok provjere traju. Komisija je na sjednicama razmatrala ukupno 115 kopija dosija službenika koji imaju obrazovne isprave u zemlji ili inostranstvu, Postupajući prvenstveno po prijevama građana, a i samo inicijativno po spisku svih državnih službenika, namještenika i policijskih službenika u MUP-u i Upravi policije. Za 34 službenika MUPA i Uprave policije u jednom dijelu su izvršene provjere od strane Interpola i Ministarstva prosvjete, a u drugom dijelu se još čekaju provjere i od drugih nadležnih organa u zemlji i inostranstvu. Ostali postupci provjera validnosti obrazovnih isprava za komisijski razmatrana lica su u različnosti različitim fazama provjere od strane nadležnih organa u zemlji i inostranstvu. Gredić ponovo uvjerava da će ukoliko se utvrdi da je neka diploma stečena na sumnjiv način prikupljene dokaze proslijediti sektoru za borbu protiv kriminala i nadležnom tužilaštvu. Hoće li za to trebati još godina i četiri mjeseca?